Poštovani gledalci, pratite centralnu informativnu emisiju Radio Televizije Unsko-sanskog kantona. Kraj radne sedmice obilježili su ovi događaji. Skupštinski zastupnici usvojili prijedlog zakona o socijalnom stanovanju te nacrte zakona o službenom glasniku i osnovnom odgoju i obrazovanju. Iako je implementacija sporazuma o readmisiji sa Hrvatskom uzrokovala veći broj migranata u kantonu, nadležni uvjeravaju da nema potrebe za zabrinutost. Stanje migranata u kampu Lipa u prosjeku varira od 130 do 150 po danu. Privredna preduzeća Tehničkom fakultetu donirala računarsku i drugu opremu u vrijednosti od 25.000 maraka. U ovom trenutku nam je ovo bilo od izuzetne koristi. Posljednja u ljetnom periodu sjednica Skupštine Unsko-sanskog kantona protiče u razmatranju, odnosno protekla je u razmatranju 14 tačaka dnevnog reda. Skupštinski zastupnici usvojili su prijedlog zakona o socijalnom stanovanju te dva nacrta. Nacrt zakona o službenom glasniku i nacrt zakona o osnovnom odgoju i obrazovanju. Zasjedanje je obilježilo i nekoliko izvještaja o radu i financijskom poslovanju te programa rada kantonalnih institucija. Kada su u pitanju nacrti zakona, njima slijedi 30-dnevna javna rasprava. Posebno je važan zakon o osnovnom odgoju i obrazovanju, koji sa sobom unosi mnoge novine koje će biti korisne kako za učenike, njihove roditelje, ali i za društvo općenito. Ovaj zakon unosi sa sobom mnoge novine, prije svega ovog modernog vremena, da kažem, u kojem živimo, tu je digitalizacija, tu je kurikularna reforma i mnoge druge promjene. Dakle, sve ono u stvari, evo što smo se susretali u posljednje vrijeme s ovim nemilim događajima, tako da je sve to ugrađeno ovaj zakon. Jedno evo od stvari je također uvođenje u historiju, dakle, tih novina koje se do sad nisu toliko izučavale, a na kojem ćemo i više raditi, to je dakle ovaj savremeni dio historije i ono što su historijske činjenice, ono što su fakti prije svega, to su te sudske presude, haške sudske presude, dakle, za ratne zločince. To je nešto što je, kao što sam rekao, što je fakt i to je nešto, naravno, što naše djece trebaju znati. Produženi boravak je nešto, ne mogu reći, to je novina. Nekad su djeca išli u predškolsku, bilo predškolsko obrazovanje, tako da je ovo u stvari nešto što mogu reći da je pandan tome. Mnoge to škole nisu imale ili nisu imale uslove za to. Evo sad bit će dakle financiranje od strane vlade, ali naravno i od strane roditelja. Mislim da je to jedna budućnost. Imate danas mnoge roditelje koji rade, koji nemaju gdje sa djecom tog uzrasta, tako da dakle djeca razredne nastave mogu boraviti u produženim boravcima. Sjednica Skupštine završila je 15 minuta pred dnevnik. Tamo je naša TV ekipa. Sjednicu prati kolegica Aida Štilić. Aida, nekoliko je zanimljivih i važnih tačaka dnevnog reda. Upravo tako, Darmine. Dobro večer tebi, dobro večer našim gledaocima. Dakle, kako si rekao, 14 tačaka je dnevnog reda bilo danas na sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona koja je završila prije nekih 15-20 minuta. Mnogo izvještaja je bilo pred zastupnicima, posebno u ovom drugom dijelu. Više o svemu tome mi večeras razgovaramo sa predsjedavajućim Skupštine kantona Jasminom Musićem. Gospodine Musiću, šta biste izdvojili na današnjoj sjednici o čemu su zastupnici raspravljali? Dakle, prije svega pozdrav vama i svim gledalcima Radio Televizije Unsko-sanskog kantona. Iza nas je cjelodnevno skupštinsko zasjedanje koje je bilo vrlo sadržajno, gdje smo imali niz materijala na dnevnom redu. Ono što bih izdvojio kao vrlo značajnim je činjenica da smo danas usvojili prijedlog zakona o socijalnom stanovanju Unsko-sanskog kantona i usvojili nacrt zakona o osnovnom odgoju i obrazovanju i nacrt zakona o službenom glasilu Unsko-sanskog kantona. Ova dva posljednja će ići u proceduru javne rasprave i u narednih mjesec dana. Vjerujem da ćemo doći do prijedloga zakona kojeg ćemo razmatrati odmah iza godišnjih odmora. Pored toga je bio niz pitanja koji su tretirali izvještaje i programe rada. Izvještaje za prošlu i programe rada za
tekuću godinu, htio bih istaknuti da smo usvojili revidirani plan rada i poslovanja ŠPD-a Unsko-sanske šume za tekuću godinu, plan rada i program rada službe za zapošljavanje Unsko-sanskog kantona, primili k znanju informaciju o stanju planske dokumentacije u Unsko-sanskom kantonu, riješili određene probleme i zastoje u Komisiji za koncesije Unsko-sanskog kantona. Razmatrali smo i izvještaj radio televizije Unsko-sanskog kantona koji nije dobio podršku i još nekolicina materijala nije naišla na podršku zastupnika, da li iz razloga što ih nije bilo dovoljno u tom trenutku u sali ili nekih drugih razloga, ali s obzirom da se radi i o informacijama koje tretiraju restrukturiranje kantonalne bolnice i opće bolnice u Sanskom mostu, mislim da nije namjera bila da se uskraćuje podrška materijalu, ali se svakako radi o informacijama koje je bilo korisno čuti i operacionalizirati informacije koje nam je dao resorni ministar. Kakve su informacije upravo o ovom posljednjem o čemu ste govorili? Dakle, informacije su takve da smo stekli uvid u sve ono što je učinjeno po osnovu zakona o konsolidaciji zdravstvenih ustanova koji je usvojen na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, za što je po zakonu osigurano 18 miliona maraka za kantonalnu bolnicu i 3 miliona maraka za opću bolnicu u Sanskom mostu. Čuli smo kako su ta sredstva i u kojoj mjeri realizirana do ovog trenutka i kakva nas dinamika očekuje do kraja tekuće 2023. godine, što je jasno vidljivo kroz kvartalne izvještaje koje će zdravstvene ustanove nastavljati dostavljati vladi, a vlada Skupštini Unsko-sanskog kantona. Mislim da su to vrlo ohrabrujući pokazatelji informacije koji pokazuju da je ovaj zakon koji je usvojila prethodna vlada federacije vrlo koristan, vrlo sadržajan i da njegova konzumacija doprinosi stabilizaciji zdravstva u Unsko-sanskom kantonu kroz podršku našim dvijema najvećim zdravstvenim ustanovama, a to su kantonalna bolnica u Bihaću i opća bolnica u Sanskom mostu. Da li to znači da su neki dugovi ove dvije zdravstvene ustanove vraćeni i u kolikoj mjeri? Dakle, radi se o tome da se na ova sredstva zdravstvene ustanove javljaju sa aplikacijom sukcesivno. Dakle, svake godine imaju pravo povući određeni dio sredstava. Jedan dio ide za saniranje dugova, jedan dio mora biti za razvojne programe i mislim da u ovoj situaciji imamo jednu simbiozu ta dva cilja, te dvije namjere i da za sada to ide u vrlo dobrom pravcu. Evo, jučer su određena plaćanja išla prema kantonalnoj bolnici kako bi se riješila određena dugovanja i ja mislim da će to biti vrlo, da će efekat toga biti vrlo pozitivan kako za kantonalnu bolnicu, tako i za njene dobavljače i sve one koji imaju potraživanja prema našoj najvećoj zdravstvenoj ustanovi. Dakle, ne bi trebalo biti onih problema koji smo imali u prošlosti da ljudi ne primaju plaće zato što je neko, hajmo onako kolokvijalno reći, legao na račun. Nadam se da toga neće biti. Zakon koji je usvojila vlada federacije je upravo rezultat htijenja da se takva praksa i takve situacije zaustave ne samo u našem kantonu, nego u svim kantonima koji i u svim zdravstvenim ustanovama sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite koje imamo u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ja sam uvjeren da će nakon realizacije ovog zakona i povlačenja sredstava koji su na raspolaganju biti potpuno drugačija financijska slika naših zdravstvenih ustanova, prije svega kantonalne bolnice i opće bolnice u Sanskom mostu. ŠPD Unsko-sanske šume također jedna od firmi, javnih firmi ovdje u našem kantonu koja uvijek budi interesovanje javnosti. Kakve su tu informacije? Dakle, tu smo imali revidirani program, revidirani plan rada i poslovanja za ovu godinu koji je bio neophodan kako bi se djelovanje ŠPD-a Unsko-sanske šume i njihovo poslovanje uskladilo sa trendovima koje imaju u toku ove godine, kako u smislu dostupnog etata, tako i u smislu svega onoga što imaju kao obavezu kad je u pitanju isporuka drvne mase. Rasprava o toj materiji je bila prilično kratka, svima je jasno i Skupština je dala podršku tom revidiranom planu koje su nam ŠPD Unsko-sanske šume predložile. Nekoliko izvještaja nije prošlo? Nije prošao izvještaj radio televizije Unsko-sanskog kantona. Komisija za budžet i financije detaljnije razmatrala izvještaj za prošlu godinu i uvidjela da iz godine u godinu imamo negativno poslovanje u ovom preduzeću kojim je Skupština osnivač i zastupnici su reagirali na način da su uskratili podršku tom i takvom izvještaju. Mislim da je to jedini izvještaj koji nije dobio podršku. Pored njega, program rada Pedagoškog zavoda, evo, nažalost, nije dobio podršku. Bilo je 15 zastupnika za, ali mislim da je razlog tome nedostatak zastupnika većine u prostorijama Skupštine Unsko-sanskog kantona. Šta to odbijanje izvještaja za ove dvije firme znači? Konkretno, odbijanje izvještaja je bilo u slučaju televizije, a odbijanje programa
je bilo u slučaju pedagoškog zavoda. Mislim da neusvajanje programa neće u mnogom usporiti i poremetiti rad pedagoškog zavoda. Mislim da ima prostora da se ta situacija i korigira, s obzirom da smo već na pola godine za koju smo razmatrali program rada, dok kad je u pitanju izvještaj radio televizije Unsko-sanskog kantona, sve dalje korake u nadležnosti imaju organi preduzeća, skupština, nadzorni odbor i uprava. Ja vjerujem da će se on pozabaviti činjenicom da je firma negativno poslovala i da je danas to skupština, a prethodno vlada, ocijenila na negativan način. Ovo je posljednja sjednica prije godišnjih odmora. Kada možemo očekivati novu sjednicu? Mislim da ćemo u toku augusta se uspjeti organizirati da nastavimo rad nakon godišnjih odmora i sazovemo sjednicu Skupštine Unsko-sanskog kantona, mada ukoliko se pojave neke stvari koje nisu predviđene, koje budu hitnog karaktera, nije isključeno i da se prekine godišnji odmor i organizira sjednica ukoliko za to bude potrebe, volje i spremnosti zastupnika u Skupštini Unsko-sanskog kantona. Gospodine Musiću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Evo, Darmine, čuli smo otprilike kako je to danas izgledalo u Skupštini kantona. Ukoliko nema više pitanja, toliko od ekipe Radio Televizije Unsko-sanskog kantona. A i da nema više pitanja, hvala ti za izvještaj, reporterski izvještaj i hvala tvom gostu. A u nastavku dnevnika, poštovani gledalci, nakratko ćemo na nivo države. Stručnjaci za državnu imovinu koje je angažirao OHR održali su 8. konsultativni sastanak na kojem su diskutovali o pitanjima koja se odnose na imovinu bivše Socijalističke federativne republike Jugoslavije i Socijalističke republike Bosne i Hercegovine. Radna grupa koju je formirao OHR uz podršku Upravnog odbora Vijeća za implementaciju mira ima za cilj izradu stručnih mišljenja i informacija kako bi se olakšao rad Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u rješavanju pitanja državne imovine. Prihvatljivo je održivo rješenje pitanja raspodjele imovine između državnog i drugih nivoa vlasti. Prvi je cilj programa 5+2. To je dugogodišnja obaveza BH vlasti, navedeno je iz OHR-a. Nepobitna je činjenica da je sukcesor imovine bivše SFRJ država Bosna i Hercegovina, a ne entiteti. To su neoborivi argumenti koje nikakvi pritisci političara ne mogu izbrisati, rekao je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović. Početkom juna evropski zvaničnici načelno su postigli konsenzus oko novog sporazuma o migracijama. Namjera je jednim sveobuhvatnim dokumentom postići koordiniranu migracijsku politiku na nivou cijele Evropske unije i zamijeniti dosadašnje krizne mjere kojima se u prethodnoj izbjegličkoj krizi pristupalo ovom pitanju. Predstavljeni nacrt sporazuma aktivisti i organizacije za ljudska prava već su ocijenili kao zaokret evropske politike u desno, gdje se pristup azilu uveliko otežava, odnosno migranti se nastoje držati što dalje od same Evropske unije. Samim tim i regijama u koje spada i područje Zapadnog Balkana, odnosno zemlje jugoistočne Europe, gdje je i Bosna i Hercegovina, prijeti opasnost da postanu tampon zone. Od početka godine u Bosni i Hercegovini je značajno manje migranata u odnosu na period kada je država, odnosno pojedine dijelove, potresala ozbiljna migrantska kriza. Prema podacima o kretanjima ove populacije u 2023. godini ne postoji zabrinutost o značajnijem povećanju. S tim se slaže i ministar unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona, čiji su službenici svakodnevno u kontaktu s Ministarstvom sigurnosti i službom za poslove sa strancima, koja upravlja sa dva registrirana centra u Krajini za prihvat migranata. Stanje migranata u kampu Lipa u prosjeku varira od 130 do 150 po danu. Znači, to možemo reći u zadnjih dva mjeseca, to je neki broj. Stanje migranata u kampu Borić 80 do 90. A mi smo u readmisiji, znači od 1.5. do sa jučerašnjim danom, nekih 1400 ljudi primili. Informacija iz službe za poslove sa strancima kaže da se ti ljudi zadržavaju na području kampa Lipa 3 dana. Implementacija sporazuma o readmisiji s Republikom Hrvatskom uzrokovala je veći broj migranata u kantonu, pa je broj onih koji se prisilno vraćaju iz Hrvatske nadmašio raniju rutu dolazaka. Njihovo kratko zadržavanje ukazuje da skoro svi uspijevaju ilegalno ponovno ući u Evropsku uniju. Možda je i kontrole na granicama sa EU slabije. Priroda je učinila svoje, da je šuma ozelenila, da je lakše proći. Znači, Više faktora može uticati na to da ti ljudi lakše prolaze. Ja napominjem, znači, ti ljudi ovdje
nema u onom broju koliko ih je vraćeno. Primjena sporazuma o readmisiji, čemu je javnost svjedočila kroz organizirani prijevoz migranata s graničnog prijelaza Izačić do centra na Lipi, zabrinula je kantonalne vlasti kao i izgradnje detencijskog centra, za kojeg se ispostavilo da nema potrebne građevinske i druge dozvole. Evropski zvaničnici, kao i u Ministarstvu sigurnosti, smirili su situaciju obećanjem da će se status spornog objekta riješiti u skladu sa zakonskim propisima, izjavio je državni ministar Nenad Nešić prilikom boravka u Bihaću. Lipa je isključiva nadležnost Ministarstva bezbjednosti. Evo ja kao ministar bezbjednosti odgovorno tvrdim. Sve će biti urađeno u skladu sa domaćim zakonodavstvom. I ničija prava neće biti ugrožena. Krajiške vlasti tvrde da Bihaću ne treba centar za detenciju i predlažu da se prostor preuredi za potrebe službenika IOM-a i službe za poslove sa strancima. Pojedini smatraju da će priča o centru za detenciju, ali i općenito o migracijama u Bosni i Hercegovini, ovisiti o dogovoru evropskih zvaničnika o novom paktu o migracijama i azilu. Ministri unutrašnjih poslova Evropske unije postigli su u junu preliminarni sporazum. Organizacije za zaštitu ljudskih prava ipak upozoravaju da je riječ o koraku nazad kada se govori o zaštiti migrantskih i izbjegličkih prava. Čini se da bi ponovno ove zemlje koje su na rubovima Evropske unije bile takozvani hot spotovi, to jest tu bi se radila jedna selekcija migranata, jedan proces koji čini se da je prilično problematičan u tom smislu kakav je zamišljen i nije u skladu sa ljudskim pravima, tako da mnoge organizacije prigovaraju tim planovima koje Europska unija ima. U uredu UNHCR-a u Bihaću kažu da je još prerano govoriti što donosi novi pakt koji je tek u fazi dogovora zemalja Europske unije. UNHCR je i u Bosni i Hercegovini prije 20 godina pomogao i dao podršku u izradi zakona o azilu i svim drugim procesima koji imaju veze sa realizacijom tog zakona, isto tako i u drugim zemljama, u okolici i u svijetu, tako da je UNHCR konstantno uključen i da u najboljoj mogućoj mjeri osigura da se ta prava poštuju, da svaka osoba ima pravo pristupa teritoriji gdje želi tražiti zaštitu. Komentarisati kakav će to efekat imati na kretanja većih razmjera ili u kojoj konačnoj verziji će sve to se desiti i realizirati, mislim da je prerano. Inače, namjera članica Evropske unije da pakt o migracijama i azilu bude finaliziran prije narednih evropskih izbora u junu naredne godine, a ukoliko ne bude prethodno usvojen, očekuje se da će biti užarena tema izborne kampanje. Privredna preduzeća sa kojima sarađuje Tehnički fakultet u Bihaću donirala su ovoj visokoobrazovnoj ustanovi računarsku i drugu opremu vrijednosti 25.000 maraka. Radi se o računarima, laptopima i drugoj opremi koja je instalirana u informatički kabinet koji je oskudjevao sa takvom opremom. Računarski kabinet na Tehničkom fakultetu u Bihaću obnovljen je novim računarima i laptopima koji će dobro doći studentima koji su do sada radili na staroj informatičkoj opremi. Nekoliko privrednih preduzeća izrazilo je želju da pomognu fakultetu i ta pomoć realizirana je u vidu računara i laptopa. AC Food kao članica AS Holding grupacije jako puno ulaže u obuku mladih i isto tako što se tiče informatičke opreme, vjerovatno smo jedna od vodećih grupacija koja je jako dobro opremljena. Tako da smo na upit fakulteta odmah spoznali da ćemo sigurno pomoći tu i tako da smo donirali ta sredstva. Ja sam prijatelj i kolega u parlamentu bio sa tim vrlim čovjekom Rošćem, jednim zaista velikim gospodinom i naravno doktorom tehničkih nauka. I s obzirom da sam ja građevinski inženjer, dakle srodni, mi smo uvijek imali tu temu inženjersku i onog momenta kad je on zatražio donaciju, to se još potreflo da je u ramazanskim danima, ja nisam jednog trenutka razmišljao. Značajan dio vježbi studenti radi na informatičkoj opremi koja je na fakultetu zastarjela, tako da će nova biti od izuzetne koristi. Radi se o desetak računara i laptopa te tepisima za kabinet. U ovom trenutku nam je ovo bilo od izuzetne koristi. U tom trenutku kada su novi ljudi išli sutra, to je bilo prije par mjeseci, mi smo ih danas pozvali da im se zvanično, da im se tako kažem, zahvalimo, da ih malo ugostimo, da im pokažemo to što su nam oni ovdje donirali na jednom mjestu. Mi imamo obezbeđena sada sredstva i u budžetu Unsko-sanskog kantona i kroz različite projekte za nabavku opreme. Tenderi su raspisani nakon što je imenovan privremeni upravni odbor, tako da očekujemo da do kraja ovoga mjeseca da se određeni ti tenderi završe kako bi mogli nabaviti opremu
prvenstveno računarsku i laboratorijsku opremu, otprilike u vrijednosti od nekih 100.000 maraka. Kamen spoticanja ranijih godina bilo je nepostojanje upravnog odbora univerziteta, kaže Hodžić, tako da su značajna novčana sredstva za ove namjene ostala neiskorištena. Regionalni odbor Merhameta u Bihaću uz financijsku podršku svojih partnerskih organizacija posljednjih dana izvršili su podjelu financijskih sredstava za nekoliko porodica čije su kuće oštećene u posljednjim poplavama te socijalno ugroženim korisnicima. Uručili su i 10.000 dolara za civilnu zaštitu grada Bihaća koje je osigurao partner iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Uz ovo za 230 korisnika javnih kuhinja u Bihaću i Cazinu te ostalim socijalno ugroženim porodicama podijeljeni su paketi s prehrambenim artiklima, ali i nekoliko veš mašina za domaćinstva koja su pretrpjela štetu tokom majskih poplava. Ova donacija je pristigla kao vid podrške od centrale Merhameta u Sarajevu, čiji smo sastavni dio i naravno jednim dijelom od naših organizacijonih jedinica koji djeluju u inostranstvu. Prije svega tu mislimo na Merhamet Njemačke, Merhamet Norveške i Merhamet Švedske koji izdašno pomažu, evo, konkretno kada se tiče realizacije projekta javne kuhinje i Maret Bihać, javne kuhinje i Maret Cazin. Paralelno s tim mi ćemo danas, ako Bog da, početi sa distribucijom veš mašina za poplavljena područja. Na taj način ćemo olakšati evo tegobe u koju se našli naši sugrađani nedavnim poplavama. Nadam se evo da ćemo barem jednim dijelom olakšati život našim sugrađanima koji se našli u takvoj situaciji, evo da im na ovaj način pomognemo. Ja sam imao, bila poplava i otišla, promijela zvuk i ne radi dobro. Teško je kupiti novu? Otišao, jeste. To jeste. Ovo zato, eto, hvala svima. U Bosanskoj Krupi, u okviru manifestacije Kud Grmeč svom gradu, održane su smotre folklornog stvaralaštva i horova. Građanima i ljubiteljima horske muzike predstavili su se horovi iz Sanskog Mosta i Banja Luke, a održan je i koncert orkestra uličnih svirača iz Italije. Na smotri folklornog stvaralaštva predstavila su se kulturno-umjetnička društva iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, koji su kroz narodne nošnje, pjesme i igre oživjeli tradiciju svoga kraja. Smotra folklornog stvaralaštva u Bosanskoj Krupi pokazala je svu raskoš, ljepotu i bogatstvo običaja, tradicije i kulture Bosne i Hercegovine i susjedne Hrvatske. Mnogobrojna publika imala je priliku uživati u narodnim igrama i pjesmama koje su u prelijepim narodnim nošnjama izveli članovi 7 kulturno-umjetničkih društava iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Osnovni cilj je upoznavanje drugih kultura, razmjene iskustava i očuvanje tradicije i kulture Bosne i Hercegovine. Mislim da je kultura jako bitna za svakog čovjeka, pogotovo naše društvo je dosta staro, po godinama, 60-70. Tu i tamo imamo nekoliko mlađih članova i znam da nam to puno znači, druženje, odlazak na gostovanje. Manifestaciju kulturno-umjetničko društvo Grmeč svom gradu podržao je grad Bosanska Krupa i Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta Unsko-Sanskog kantona. Evo još jedna hvale vrijedna manifestacija u Bosanskoj Krupi, zahvaljujući Kudu Grmeč i našem Dževadu. Dakle, ovo nije prvi put da je jedna ovakva manifestacija došla u Bosansku Krupu. Kud Grmeč je inače kulturno-umjetničko društvo sa najdužom tradicijom u Bosanskoj Krupi i evo svake godine iznova oni nas obraduju divnim ili folklornim stvaralaštvom ili horskim stvaralaštvom. Razigrani i raspjevani učesnici smotre folklornog stvaralaštva u Bosanskoj Krupi svojim znanjem i umijećem oduševili su bosansko-krupsku publiku i još jednom pokazali da su ovakve manifestacije najbolji način očuvanja tradicije i kulture. Posebno veseli činjenica da u Unsko-Sanskom kantonu u rad kulturno-umjetničkih društava se uključuju mladi koji narodnim pjesmama i igrama žele promovirati i sačuvati bogatu kulturnu baštinu svoga kraja. Sutra će biti održana 3. Bosansko-Krupska Una regata. Tim povodom će u vremenu od 9.30 do 12 sati biti obustavljen saobraćaj na magistralnoj cesti M14 na dionici Bosanska Krupa-Srbljani. Za alternativni putni pravac određena je magistralna cesta preko Cazina.
a južna i istočna Evropa spremaju se za rekordne temperature. Dijelovi Italije bi mogli doseći temperature od 48 stepeni Celzija, a u susjednim državama očekuju se temperature oko 40 stepeni Celzijusa. Meteorolozi kažu da je na rast temperatura imao uticaj anticiklon nazvan Cerberus. I u našoj zemlji su u proteklih dana zabilježene visoke temperature koje su dostizale 37 stepeni Celzija, a prognoze pokazuju da će se toplo vrijeme sa temperaturama iznad 35 Celzija zadržati i u narednim danima. Više servisnih informacija odmah nakon odjave i sjećanja na heroje. Toliko u večerašnjem dnevniku. Hvala vam za pažnju i pažnju.